Predsjedavajuća vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto zajedničku sjednicu sa vladom Republike Hrvatske u Zagrebu ocjenila je veoma konstruktivnom. Doneseno je niz zaključaka čijom realizacijom će se unaprijediti odnosi dvije države poručeno je. Za cilj zajedničke sjednice je jačanje prijateljskih i dobrosudskih odnosa, a dnevnim redom sjednice izražena je namjera i volja u rješavanju svih otvorenih pitanja, jačanja partnerstva i uzajamnog poštovanja i povjerenja. Osnažili smo i afirmirali Evropski put Bosne i Hercegovine, jačanje saradnje u evropskom duhu i pospješili gospodarsku, energetsku i drugu saradnju. Premijer Hrvatski Andrej Plenković najavio je da će naredni godini Hrvatska biti zemlja partner na gospodarskom sajmu u Mostaru. U tom duhu napređuju sve moguće infrastrukturne projekte koji će bolje povezati Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, od mostova do cesta i boljih graničnih prilaza. Na sjednici je bilo govore o apsorpciji, evropskih sredstava i pristupanja Evropske unije te o trgovskoj gori, strukturnim projektima, pitanjima i zdravstva, pitanjima odbrane. Od posebnog interesa je naravno vrlo važan projekat južne interkonekcije. Hrvatska je LNG terminalnom dobila strateški regionalni značaj. Želimo investirati u plinovode koji bi išli prema Bosni i Hercegovini, čime bi smo pomogli plinifikaciji Bosne i Hercegovine. Saradnja dvaju zemalja, kazao je Plenković, razgranata je na područjima kulture, medija, poljoprivrede i turizma. Premijer Hrvatske i predsjedavajuća vijeća ministara Bosne i Hercegovine razgovarali su i o sukcesi izgradnje zračne luke Trebinje te o pitanjima koja se tiču imovinsko-pravnih poslova.